spreče strane institucije i oružene formacije da postavljaju granične prelaze unutar teritorije Republike Srbije, razdvajajući tako njene delove i da prete primjenom vojne sile protiv miroljubivih, nenaoružanih državljana Republike Srbije koji hoće slobodno da se kreću po Kosovu i Metohiji, na primjer prelazeći iz središnjeg dela Srbije na Kosovo i Metohiju. Šesti stav aneksa 1 i tačke 5 i 8 aneksa 2 i tačka 9/26530 rezolucije 1244. I da se osigura bezbedno, slobodno življenje i kretanje svih državljana Republike Srbije po celoj teritoriji Kosova i Metohije, tačka 9/26530 rezolucije 1244. Šta je učinio gospodin Boris Tadić, komandant Vojske Srbije i predsednik Republike ove zemlje, da se ovo ostvari i sprovedu delo? Ništa. Čini upravo suprotno. Ništa.